Ambasador Slovačke Republike u Srbiji, njegova ekscelencija Fedor Rosoha, danas je kratko boravio u Šidu i tom prilikom sastao se sa predstavnicima slovačkih društava i udruženja iz Erdevika, Bingule i Šida. Tokom svoje prve posete ovoj opštini, ambasador Slovačke Republike upoznao se sa životom pripadnika Slovačke nacionalne zajednice, o njihovim aktivnostima, obrazovanju i delovanju u oblasti kulture. On je ovaj susret ocenio kao veoma zanimljiv i pohvalio zalaganje Slovaka u Šidskoj opštini u očuvanju svog identiteta. Dnešnje sretnutje je bilo pre mene veoma zanimljivo. Današnji susret za mene je bio veoma zanimljiv. Iako u ovoj sredini živi manji broj Slovaka, uverio sam se u njihovu istrajnost i želju da očuvaju svoju istoriju, kulturu i običaje. Mi sa naše strane podržat ćemo i u buduće njihova zalaganja i trudit ćemo se da što više budemo od pomoći. Mogli vjac, a ešte lepše porozumjeti timto agendam, a biti čim vjac napomocni. Pored ambasadora Rosohe, ovom sastanku prisustvovali su i Boris Konček, treći sekretar Slovačke ambasade, i Bratislava Laćarak, asistent prevodilac. Gosti su ovom prilikom domaćinima uručili prigodne poklone. Slovaci u Šidu ovu posetu ocenili su kao veoma značajnu. Značaj je ogroman, naročito za nas, što nas je sve manje, asimilacija je sve veća. I jako nam je drago, jer prošli ambasador nas nije posjetio nijednom, a ovaj nam je obećao i da će nas posjećivati malo češće. Velika nam je čast da je predstavnik Republike Slovačke došao da nas posjeti i da sasluša problematiku sa kojom se mi danas susrećemo. Nikad nije na odmet da naše predstavnike, znači iz naše bivše domovine, podsjetimo u prvom redu i na to da bi trebali da pokažu možda malo više interesovanja, a ne samo interesovanje, nego malo više pomoći za jedan prilično težak posao s kojim se mi bavimo, a to je posao na očuvanju jezika i kultura Slovaka na našim prostorima. Nakon posete Šidu, ambasador Slovačke Republike Fedor Rosoha sa svojim saradnicima otputovao je u Sremsku Raču, gde je prisustvovao otkrivanju spomenika Adolfu Svetopolku Osvaldu, slovačkom književniku koji je učestvovao u oslobodilačkim ratovima koji su Srbi vodili protiv Turske i kao dobrovoljac poginuo u bici kod Sremske Rače.